Predloženim rebalansom ovogodišnjeg budžeta povećani su prihodi za 100.263.000 dinara, ali su za taj iznos smanjeni sopstveni prihodi predškolskih ustanova. Ministarstvo financija je naložilo da se prihodi od pružanja usluga smeštaja dece u predškolskim ustanovama planiraju kao opšti prihodi budžeta, a do sada su planirani kao sopstveni prihodi predškolskih ustanova. Odbornici bi trebalo da razmatraju početni likvidacioni izveštaj Direkcije za izgradnju, koja je od 9. decembra 2016. u postupku likvidacije. Izveštaj sadrži listu prijavljenih potraživanja koja, kako je navedeno, sa 26. aprilom iznose 81,5 milion dinara, od čega su skoro 81 milion priznata, a nešto više od 500.000 osporena potraživanja. Inače, likvidacija bi trebalo da se okonča najkasnije do kraja tekuće godine. U izveštaju o prošlogodišnjem radu Centra za kulturu, o kome će se također voditi rasprava, navedeno je da su lane održana 32 koncerta, da su prikazana 52 filma, 9 više nego 2015. da ih je gledalo 4.796 gledalaca, što je za oko 1.600 više nego pretprošle godine. Zbog racionalizacije broja zaposlenih predložene su izmene i dopune odluke opštinskoj upravi, a bit će reći o izmenama i dopunama statuta Čistoće. Skupština će razmatrati predlog odluke o konverziji potraživanja opštine Stara Pazova po osnovu javnih prihoda u trajni ulog u kapitalu saobraćajnog preduzeća Lasta Beograd. U članu 2 navedeno je da se radi o 7.082.000 dinara glavnog duga i oko 2.360.000 dinara kamate. Odbornička grupa Zelena stranka, Demokratska stranka, Pokret za opštinu Nova Pazova predložila je da u mandatno-administrativnoj komisiji umjesto Blaže Popovića bude Sandra Dronjak, a u Savjetu za društvene delatnosti umjesto Sandre Dronjak Blažo Popović. Odbornička grupa Aleksandar Vučić Srbija pobeđuje predložila je da predsjednik Savjeta za društvene delatnosti bude Goran Antić umjesto Jelene Borovac, a član Savjeta za budžet i financije Ilijana Crnomarković umjesto Branislava Gavrana.